Na trgu Isabega Isakovića otvorena je izložba fotografija novinske agencije Tanjug koja prikazuje migrantsku krizu tokom 2015. godine kao i strahote koje su izazvale poplave u Srbiji tokom 2014. Izložbu je priredila Fondacija Ana i Vlade Divac uz podršku Novopazarskog kulturnog centra. Fotografije prikazuju različite situacije i teškoće sa kojima se suočavaju migranti i sa tim posledice poplava koje su pretrpjeli građani u Srbiji u maju 2014. godine, ali i dobre primjere pružanja pomoći, što je suština inicijative organizatora Fondacije Ana i Vlada Divac, da na ovaj način podstaknu građane da čine dobra djela i promovišu značajnu vrijednost društva, a to je solidarnost. Fondacija osim besplatnih kulturnih programa organizuje i konkretne pomoći migrantima, ali se i trudi da unaprijedi život mladih uopšte. Do sada smo obnovili 90 škola, vrtića, sportskih terena, bolnice za decu. Trudimo se da pružimo konkretnu pomoć našim poljoprivrednicima, porodicama koje žive od poljoprivrede, da omogućimo da ostvaruju više prihode za svoje domaćinstvo i da tako pomognemo građane naše zemlje na vrlo konkretne načine. Novi Pazar je šesti grad koji je obišla ova putujuća izložba u okviru generalnog projekta fondacije pod nazivom Slavimo solidarnost. Posjetioci će radove moći da pogledaju na trgu u narednih 15 dana.